postoji mnogo toga za što mora da se uradi 2014. godine i 2014. godine za nas srpski napredak stanci proverenim Vokmak standardima. Zaobljeni đon omogućava dodatnu aktivaciju mišićnih grupa. Šetanje u Vokmax obući ubrzava metabolizam i cirkulaciju, sprečava pojavu celulita sa gorevanjem viška masnoća. Nove Vokmax cipile sa originalnim zaobljenim đonom održavaju stopalo u prirodnom vožnju, ali i nivo pasivne bezbednosti koji zadovoljava sve najsavremenije standarde. Pored boljih performansi, skromnija masa obezbeđuje i nižu potrošnju. Mercedes obećava 20% manje potrošenog goriva od prethodnog modela, što je možda pomalo optimistično, jer poslednjih nekoliko... Do 10:50 minuta, na izuzetno teškom danu i u velikoj konkurenciji. Dan je bio izuzetno težak, na kraju je bilo riskantno za sve. Na pogon pozadi, ipak je potrebno privići se, pogotovo zimi. Vozila sa ovakvim pogonom... ...dobitnica 5 zlatnih olimpijskih medalja i 3 zlatnih medalja u evropskim prvenstvima. U istoriju sporta ušla je 1976. kada je osvojila savršenu desetku sa... Divlja šum. Pada u snjige! To bi bilo ova kao si ti sičale! Ja ovaj pulvani u bebele! I ga ovaj pulvani u bebele! Ne mi čone čone, evo kaj! Ne vidi da gira ovdje!
prisetite, želite da uživate u dobrom društvu, možete uz Artero Protect, jedinstvenu formulu koja sprečava kalcifikaciju i snižava holesterol. Očistite arterije na vreme. Čuvajte se moždanog i srčanog udara. Artero Protect, čuvar vaših Kowalski. Rico! Na wojnik! Major!